put oslobođenja, put povjerenja. Politika je definitivno najisplativija na bilo kom nivou ako ste političar. Centralna izborna komisija na svojoj internet stranici objavila je podatke o imovinskom stanju načelnika i gradonačelnika u BiH izabranih na lokalnim izborima 2016. godine. Više od deset načelnika prijavilo je da raspolažu imovinom vrijednom na desetine miliona maraka. Među načelnicima milionerima najzapaženiji je načelnik Kalesije Sead Džafić. Prema podacima CIKA sa pravom možemo reći najmoćniji načelnik raspolaže ukupno sa 46,59 miliona konvertibilnih maraka. U imovinu ubraja pet kuća u vrijednosti 3,4 miliona, 200 dunuma zemlje teških 550 hiljada maraka, tri poslovna prostora vrijednosti 1,3 miliona. Načelnik Đafić posjeduje i firmu Unistok DOO vrijednu 35 miliona, tri vozila u vrijednosti od 120 hiljada i na računu samo 5 miliona maraka. Centar za istraživačko novinarstvo imovinske kartone političkih funkcionera objavljivao je i prije CIKA. Naravno imate i oni koji pokazuju kako imaju ovaj višemilionsku imovinu što je vrlo čudno i što je svakako ovaj, za istraživanje da li, se ti, ovaj, da li se ta imovina slaže sa njihovim prihodima ili tu dolazi do velikog nesrazmjera. Sa nešto manje miliona raspolažu načelnik kolova Đemal Memagić, čija vrijednost imovine iznosi 16,93 miliona maraka, Milan Kovač, načelnik Šipova 10,29 miliona, Fuatka Kasumović, gradonačelnik Zenice 1,9 miliona, načelnik Trnova Ibro Berilo sa 1,025 miliona, te Fikret Abdić, načelnik Velike Kladuše sa 1,18 miliona maraka. Ono što jeste problematično što a, ti imovinski kartoni a, nisu obavezujući u tom smislu da funkcioneri moraju baš svaki detalj ovaj, navesti od imovine koju posjeduju i plus nema kaznenih sankcije ako ne navedu. Na web stranici Cika navedeno je da je unos podataka ručno rađen, tako da nije isključena mogućnost greške. Ipak, prema dostupnim podacima, možemo zaključiti da biti politički funkcioner na lokalnom nivou jednako dobro se isplati kao i na nekom višem. Ostaje pitanje je li to bilo baš sve po zakonu.